Brojke laicima ne znače mnogo. Ipak, ako pogledamo ove, razlika od skoro 8% upada u oči. Javni dug je uvijek problematičan sa aspekta toga da li zemlja kojoj raste njen dug ima snage da taj dug i vrati. Zavisno od toga, povjerenje ili nepovjerenje investitora raste ili opada. U centar pažnje opet dolaze milionske garancije države problematičnim preduzećima poput Željezara ili Kapa. Najvažnije pitanje tekućeg deficita i njegove tekućeg deficita javnog duga i njegove održivosti su izdate plative garancije kojih je preko 10% brutodruštvenog proizvoda i koje je vlada Crne Gore potpisala za održavanje proizvodnih aktivnosti privrednih subjekata u Crnoj Gori. Ovo je sistemski rizik, visok je i svakodnevno treba da bude predmetom pažnje javnih financijera i timova koji posebno prate poslovanje aluminijske kompanije. Iako sa ogromnim javnim dugom još nismo u crvenom, po ekonomskim kriterijumima to bi se desilo ako bi javni dug dosegao 60% bruto domaćeg proizvoda. Zaduženje koje je nastalo nakon izbijanja krize nije primarno negativna ekonomska odluka javne uprave, ali samo ako su cilj ublažavanje mjera recesije. Bez obzira na sve, javni dug je klizav teren. Ne treba se zavaravati jer normalno je da raste u kriznim vremenima. Nas tek očekuje rast javnog duga. Zbog čega? Zato što ukupan nivo ekonomske aktivnosti nije takav da nam garantuje brži rast društvenog proizvoda od brže stope zaduživanja. Dakle, stopa zaduženosti je brža od stope rasta društvenog proizvoda. A situacija u Crnoj Gori je takva da država ima pad prihoda zbog sve više penzijskih i socijalnih davanja, a nedavno nam je Svjetska banka odobrila novi kredit od 60 miliona eura, čime su se iz vlade pohvalili na sva zvona. Ne treba ni zajmoprimac beskonačno da se zori time da eto mi smo sposobni da vratimo dug pa će nam ga drugi dati. Ja bih više volio da se zorimo time da kredite ne uzimamo. Koliko javni dug zabrinjava Evropsku uniju govori podatak da u evropskoj porodici postoje inicijative da se rast javnog duga ograniči čak u stavima zemalja članica.